G4 Super Galeb je jugoslovenski školsko-borbeni avion. Razvijen je od strane Vazduhoplovno-tehničkog instituta, a sklapan u fabrici Soko iz Mostara, 80. godina prošlog veka. U dobu njegove mladosti predstavljao je tada moderni vazduhoplov, namenjen isključivo za školovanje kadeta, posle čega bi kadeti svoje školovanje nastavljali na drugim i zahtevnijim tipovima vazduhoplova, tada aktualnim Orlovima J-22 i MiG-ovima 21. Sam avion bio je ponos jugoslovenske avioindustrije, jer je sama Jugoslavija uspela nešto što većina država nije, da sama konstruiše avion koji će se naći u žiži interesovanja svetske javnosti. Razlog za njegovu neuspešnu prodaju između ostalog će načiniti raspad zajedničke države Južnih Slovena, što će naterati i onemogućiti proizvodnju i distribuciju ovog aviona. Ideja za konstrukciju novog aviona, čija će glavna uloga biti obuka novih pilota, stvorena je odmah po zastarevanju dosadašnjeg glavnog aviona namenjenog za obuku pilota, G2 Super Galeba. Obzirom da je obuka novih pilota bila projekat od izuzetnog značaja za ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovnu odbranu, krenulo se u razvoj. Pri razvoju novog aviona planirano je da novi avion bude koncepcijski dosta drugačiji od njegovog prethodnika, a analizom i upoređivanjem tada aktualnih aviona ove vrste, poput francusko-nemačke Alfa Jet i britanskog Hawka, težilo se da Jugoslavija konstruiše avion koji će izvući ono najbolje iz dosadašnjih viđenih primeraka, što je i delimično učinjeno. Prvi konkretni crteži i skice nastali su 1973. godine, da bi prvi prototip pod nazivom P1 poletao 1978. godine, a za komandama tog aviona našao se pukovnik Vladimir Krmelj. Drugi prototip, P2, imao je neke minimalne izmene, da bi do kraja procesa razvoja avion dobio još 6, a ukupno 8 primeraka. Većina prototipa će zbog urgentne izmene aviona T-33, koji u jugoslovenskom ratnom vazduhoplovstvu i protivvazduhoplovnoj odbrani služio kao tegljač meta, biti konvertovani u avion čiji će zadatak biti tegljenje meta. Prvi serijski let novog aviona pod oznakom N-62 dogodio se 1984. godine, da bi fabrika Soko iz Mostara do početka raspada SFRJ isporučila vazduhoplovnoj komponenti Jugoslovenske narodne armije čak 76 vazduhoplova, a ratnom vazduhoplovstvu tadašnje Burme, sadašnjeg Mijanmara, 6 aviona. Za ovaj se avion interesovala Turska, Irak, Malezija, Indonezija, Egipat, Libija, pa čak i SAD, međutim raspad SFRJ je preduhitrio plan prodaje ovog aviona, a čak i nezvanično poznato da je i Turska i pokrenula pregovore za nabavku ovog aviona. Modernizacija ovog aviona nikada nije uzela puni mah. Postoje modernizovane verzije poput G4M, za koje je karakteristično vreme održavanja prvog probnog leta izveden 22. marta 1999. godine, samo 2 dana pre otpočinjenja NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Sam avion opremljen je novim elektronskim nišanom, povećana nosivost i prilagođen je modernim uslovima vazdušnog ratovanja. Takođe mu je unapređena avionika i poboljšana udobnost u kabini. Postoji u planu i modernizovana verzija G4MD koja će povećati borbenu gotovost i omogućiti njegovo eksploatisanje u službi srpskog ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane sve do 2035. godine. Operativna upotreba ovog vazduhoplova podeljena je na period građanskog rata u SFRJ i na NATO agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Oba puta avion je korišćen u svrhe borbe protiv lako oklopljenih i neutvrđenih ciljeva na zemlji. U građanskom ratu uglavnom dejstvovao je u zadacima uništenja blokada napravljenih od strane slovenskih teritorijalaca i policajaca, a u ratovima koji će kasnije uslediti dobiće zadatak pomoći pešadijskim jedinicama JNA u okršaju sa separatističkim snagama. Pored JNA, jedan Super Galeb G4 služiće i vojsku Republike Srpske u borbi sa armijom BiH. Posle građanskog rata u sastav vojske Jugoslavije ušlo su svega 65 aviona vrste Galeb G4, od kojih je 21 primerak bio razoružan. Tokom NATO agresije izgubljeno je čak 40 aviona, polovina je uništeno, a polovina oštećeno, koji će se rashodovanjem dovesti u neoperativno stanje. Danas ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana oružanih snaga Republike Srbije posjeduje svega 22 primeraka ovog aviona.